Apokaliptične fotografije požara stižu iz grčkog grada i luke Volos, gde će biti raspoređeni i srpski vatrogasci koji su otputovali u tu zemlju. Kako prenose mediji, čak 6 požara istovremeno je izbilo u grčkoj luci i gradu Volos, gde je danima unazad temperatura preko 40 stepeni. Iako vatrogasci pokušavaju da suzbiju vatrenu stihiju, ona se nekontrolisano širi, pa je čak došla i do pojedinih kuća. Podsjetimo, 36 srpskih vatrogasaca i 2 medicinskih radnika otišli su u Grčku kako bi pomogli u borbi sa vatrenom stihijom sa kojom se ta zemlja suočava usled visokih temperatura. Oni su u Grčku otišli sa 14 vozila i to vatrogasci iz Novog Sada, Beograda, Kragujevca, Jagodine, Niša i Pančeva.